Inače, da sveučilište Univerzitet Vitez. Vitez ima u svom sastavu Fakultet pravnih nauka. Mi smo se opredijelili da 21. mart, koji inače Svjetski dan borbe protiv rasne diskriminacije, obilježimo današnjim okruglim stolom koji govori općenito o raznim vrstama diskriminacije, obzirom da mi u Bosni na Stroču nemamo rasnu diskriminaciju, ali imamo ove druge vrste diskriminacije, tako da ćemo današnjem okruglom stolu pomenuti neke načine kako bi se moglo boriti, eto da i mi na neki način damo doprinos borbe protiv diskriminacije. Međunarodnog dokumenta ima takozvani propis ventil. Moja tema je diskriminacija pri zapošljavanju u javnom sektoru Bosne i Hercegovine. Jedna jako kompleksna tema koju je vrlo teško odvojiti od korupcije. Današnja situacija, postratni period u Bosni i Hercegovini, vozi za sobom i neka nova krivična djela, a to je korupcija. Vrlo teško dokaziva, samim tim i diskriminacija. Bilo da se radi o diskriminaciji žena, da li da se radi o diskriminaciji bilo koje vrste, tako isto je diskriminacija pri zapošljavanju, posebno u javnom sektoru. Imate situacije da se ljudi, jeli, za jedno radno mjesto prijavi se više desetina osoba, upravo iz razloga što danas državna služba, jeli, garantuje sigurnu platu, siguran posao i, jeli, nekima i penziju.